Во последната сезона на Никогаш не е доцна, еден пробиштипенец, тоа е Вито Славевски, не знам, може би сте го гледале неговиот настап, може би сте слушнали или може би не. Отпеа токму ваша песна "Да ме nije". Da, imam to na svom Instagramu. To je lepo i mene raduje kad dosta mladih kolega pevaju pesme koje su recimo tamo pre nekih 20 godina bile veliki hitovi i raduje me što oni imaju svoj ukus, što imaju svoj izbor. Dakle, njima polazi za rukom da pevaju svojoj generaciji. Jer kad je dobra pesma, ona je uvek dobra, sasvim je svejedno da li je pevam ja ili je peva neko drugi. Ваш коментар е веќе за неговиот настап доколку сте го гледале, бидејќи на самиот надпревар жири комисијата од можни 10 му даде 11 бодови. Pa, šta znam, ja ga poštujem ga kao pevača, kao mladog pevača koji želi da napravi neki uspeh. Ja bih svakom mladom pevaču savjetovao da se izbori za svoju pesmu. I znate, ipak je pesma ta koja negde nas predstavlja. Ove naše pesme im služe da oni sebe dokažu, da pokažu koliko su kvalitetni. Ali kad imaš svoju pesmu, on treba da se izbori za svoju pesmu jer on je vredan pažnje.